Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite Infoblok i u Eko televizije. Ja sam Boris Šuman, a ovo su vesti dana. Ministarstvo za nacionalni investicioni plan od projekata koji su kandidovani iz Subotice ove godine odobrilo jedino sredstva za izgradnju obilaznice. U proteklih nedelju dana dogodilo se 15 saobraćajnih nezgoda. Saobraćajna policija sankcionisala 8 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i 96 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa. U Gradskom muzeju turistička organizacija Bohinja sinoć predstavila ovo zimsko odredište u Sloveniji. Prezentaciji prisustvovali predstavnici lokalne samouprave i turistički radnici. 4 meseca nakon uvođenja SMS naplate parkinga kod otvorenog univerziteta, zadovoljni i korisnici i rukovodstvo parkinga. Ministarstvo za nacionalni investicioni plan od projekata koji su kandidovani iz Subotice ove godine je odobrilo jedino sredstva za izgradnju obilaznice, poznatije kao Y-krak. Pomoćnik gradonačelnika za infrastrukturu Jasmin Šečić kaže da su kandidovali više od 30 projekata koji se odnose na poboljšanje infrastrukture i kvaliteta života građana. Šečić objašnjava da će svi kandidovani projekti biti razmatrani od strane Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine. Mi smo kao grad kandidovali 30 projekata i očekujemo, znači, nakon klasifikacije u pokrajini da vidimo koji su još projekti prošli. Pored toga, mi imamo program Evropske investicione banke gdje smo aplicirali također prema NIP-u. To nema veze sa ovim konkursom NIP-a. Isto tako očekujemo da negde posle marta meseca budemo u posjedu informacije da li smo prošli na tom konkursu. Ako prođemo, naš program puteva u vrednosti 200 miliona dinara će također biti realizovan putem NIP-a, gde mi kao grad obezbeđujemo 50% sredstava i dobijemo bespovratni kredit od ministarstva u odnosu 50%. Potrošačke cene roba i usluga za ličnu potrošnju u januaru su u proseku bile veće za 0,5% u odnosu na decembar 2009. saopštio je Republički zavod za statistiku. Te cene su u poređenju sa januarom 2009. veće za 4,8%. Potrošačke cene u 2009. godini u proseku uvećane za 8,4%. U januaru ove godine najviše su poskupeli alkoholna pića i duvan 7,6%, obrazovanje 2%, hotelske i ugostiteljske usluge 1,3%, dok su hrana i bezalkoholna pića pojeftinili za 0,5%. Cene ostalih proizvoda i usluga nisu se bitnije menjale, saopštio je zavod. A uporedne analize prosječnih mesečnih primanja i prosječnih troškova pokazuju da je standard u Srbiji na najnižem među svim zemljama članicama bivše Jugoslavije. Prema pisanju Novosti, ako se gleda po cenovnicima u samoposlugama, nama i nije tako loše, ali ako se meri džep, odnosno ono što je u njemu, susedima možemo da zavidimo. Naime, građani Srbije kupuju po cenama sličnim onima u okolnim državama. Hrana je jeftinija u Makedoniji, za koji procenat, i u Crnoj Gori, i Bosni i Hercegovini, a skuplja je u Hrvatskoj i Sloveniji. Po zaradama, međutim, bežimo samo Makedoncima, mršavih 30 evra. Za ostalima zaostajemo znatno više nego cenovnici naših trgovina. Evropska statistička agencija Eurostat Srbiju smešta među 10 zemalja sa najnižim cenama na starom kontinentu. U proseku se pokazuje njihova istraživanja cene u Srbiji duplo niže od onih u jezgru Evropske unije. Nivo je 50,4%. Hranu, međutim, plaćamo nešto skuplje, 80,6% od evropskog proseka. Kada bismo ove cifre još ukrastili sa zaradama, život u Srbiji ne bi delovao nimalo ružičasto. Našoj plati, decembarska je bila 36.789 dinara, nedostaje najmanje 15% da pokrije prosečnu statističku potrošačku korpu, u ciframa oko 5.000 dinara. Ključni problem sa kojim se građani Srbije susreću, napominju ekonomisti, jeste slabljenje domaće valute. To je dovelo do toga da su naše cene niže kada se izražavaju u evrima, ali su i plate daleko manje. Svakako da taj pad vrednosti dinara od 25% jeste značajno uticao na kupovnu moć, odnosno slabljenje životnog standarda. Međutim, posljedica toga jeste baš jedan deo problema leži u toj činjenici da mi živimo u dvovalutnom režimu, da se cene izražavaju i izračunavaju u dinarima, a sve drugo se obračunava u eurima. Pokreti potrošača još nisu napravili istraživanje o uporednim cenama u Srbiji i okruženju, ali kažu da im je to prioritetni zadatak. Podaci kojima sada barataju pokazuju da su u Srbiji cene na nivou suseda. Ono što smo do sada imali ta istraživanja,
nedvosmisleno pokazuju da smo tražili malu digresiju, znači tražili smo prvenstveno da to bude veoma slični proizvod iste klase, iste kategorije, kako je moglo da bude uporedivo. I pokazalo se to da cene, znači ti osim životnih namirnica su otprilike slične, govorimo o euru, ali jednostavno plate nisu iste, nisu slične, ni približno. Znači neuporedivo je da mi i neko ko saopštava te podatke, ne saopšte podatke koliko su lična primanja. Među našim susedima, ako se vodimo podacima Eurostata, najpovoljnije se trguje u Makedoniji. Oni su od evropskog proseka jeftiniji za 61%, a zarađuju skoro kao i mi. Sledeći po jeftinoći su Crnogorci. Ukupno cene su više nego duplo niže od evropske mere, 45,7%. U Crnoj Gori su međutim u decembru zarađivali više od nas, u proseku 470 evra. U Bosni i Hercegovini cene čine 47,2% evropskog proseka, dok je prosečna plata nešto preko 400 evra, 50 evra veća od naše. Kako se krene ka zapadu, tako i cene rastu. Hrvatske su za 18,5% više nego naše. Zato su im i plate u odnosu na nas duplo veće. Eurostat kaže da su cene u Sloveniji 30% više od srpskih, a 20% niže od evropskog proseka. Sa druge strane, njihov minimalac je veći od našeg proseka za 200 evra. U proseku malo nedostaje pa da naša trostruka plata bude jedna slovenačka, koja iznosi 930 evra. Stoga nam ništa ne preostaje nego da nađemo još jedan posao. A kada govorimo o tome, broj oglasa za posao prošle godine skoro je prepolovljen u odnosu na 2008. pokazala je analiza tržišta zapošljavanja u 2009. godini i oglasa postavljenih na sajt poslovi.infostu.com. Kako se navodi u njihovom saopštenju, prodavci u 2009. godini nisu imali problema u potrazi za poslom, jer je za tu kategoriju posla bilo najviše oglasa. Najmanje objavljenih oglasa u 2009. godini bilo je za fizičare. Poslodavci su najlakše pronalazili poslovne sekretare, knjigovođe, komercijaliste, vozače i marketing menadžere, jer se na te pozicije prosječno prijavljivalo preko 200 kandidata. Veterinari i farmaceuti, grafički i web dizajneri, programeri kao i elektrotehničari nisu imali razloga za brigu, jer se na relativno veliki broj oglasa prijavljivao mali broj kandidata. Baš zbog toga poslodavcima je u 2009. godini bilo teže da pronađu radnike tih zanimanja. Malo oglasa, a previše zainteresovanih kandidata bilo je za visoko obrazovane socijalne radnike i psihologe, a u sličnoj situaciji bili su laboranti, mikrobiolozi i veterinari. Frizeri, inženjeri zaštite na radu ili inženjeri životne sredine teško su pronalazili posao i u prošloj godini, a poslodavci kojima su bili potrebni radnici tih zvanja imali su problem u odabiru odgovarajućeg kandidata, jer je i njihov odziv na ionako mali broj raspisanih konkursa bio izuzetno slab. Policijski službenici u Kanjiži odredili su zadržavanje bugarskom državljaninu Bajčev Milku Kanevu zbog osnovane sumnje da je počinio krivična dela krijumčarenje i nedozvoljeni promet akciznih proizvoda. U petak 19. februara ove godine na izlazu iz naše zemlje na graničnom prelazu Horgoš prilikom redovne carinske kontrole u kombi vozilu bugarskih registarskih oznaka kojim je upravljao osumnjičeni pronađeno je 5870 paklica cigareta. Istražni sudija Osnovnog suda u Subotici odredio mu je pritvor u trajanju od 8 dana. A u proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 15 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedno lice zadobilo teške telesne povrede, a 6 lica je lakše povređeno, dok je 10 saobraćajnih nezgoda za posledicu imalo materijalnu štetu. U toku navedenog perioda svakodnevno su vršene pojačane kontrole učesnika u saobraćaju organizovane na osnovu saradnje Uprave saobraćajne policije MUP-a Republike Srbije i mreže evropskih saobraćajnih policija TISPOL, usmerene na prekršaje nekorišćenja sigurnosnog pojasa i prekršaje vožnje pod dejstvom alkohola. Tom prilikom sankcionisano je 8 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i 96 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Kontrolisano je 899 vozila različitih kategorija. A polaganje vozačkog ispita po novom zakonu o saobraćaju najverovatnije će biti odloženo do kraja godine. Uzrok kašnjenja je potrebno vreme za licenciranje ispitivača i predavača i uslovi koje škole moraju da ispune. To znači da će mnogi još ovu celu godinu da upisuju i završavaju ispite za kategorije A, C i D bez obzira na godine, ali vozači sa 17 godina neće moći da dobiju dozvolu B kategorije. Svako školovanje iziskuje vreme, pa u Ministarstvu za infrastrukturu kažu da će ova godina biti godina usklađivanja propisa. Svi koji tokom godine budu započeli obuku, završavaju
završit će na način kako se do sad završavao, kažu nadležni iz Ministarstva za infrastrukturu. Nemačka kompanija Siemens u Subotici proizvodi generatore uz pomoć kojih se dobija zelena električna energija u vetroelektranama. Kompanija je u svetu instalirala više od 6400 vetrogeneratora, čime je za oko 8 miliona tona godišnje smanjila emisiju ugljendioksida. Ukoliko bi naša zemlja iskoristila svoje mogućnosti obnovljivih izvora energije, uštedela bi godišnje nekoliko stotina miliona evra. Lohir iz Subotice je od ove godine integrisan u Siemens d.o.o. Beograd i proizvodi generatore za vetroelektrane. Fabrika je samo jedna od tri u svetu koje proizvode ovu ključnu komponentu za navedene izvore zelene energije. Specifični proizvodni program orijentisan je na obnovljive izvore energije koji predstavljaju rastuću granu energetike u svetu i doprinio je tome da fabrika u Subotici tokom prošle godine zauzme mesto među prvih pet izvoznika iz Srbije. Generatore proizvodimo za ceo svet, onim fabrikama koji rade elektrane. Mi radimo samo generatore raznih snaga od 1,5 do 4, a planovi su do 6 megavata. Korišćenjem zelenih energija uštedilo bi se dovoljno električne energije da ne bi bilo potrebe za izgradnjom termoelektrane koje troši neobnovljive resurse i zagađuje životnu sredinu. Problem u Srbiji je nizak nivo svesti o značaju energetske efikasnosti i pozitivnim ekološkim i ekonomskim efektima, zbog čega su u Siemensu odlučili da promovišu ovaj koncept širom Srbije. I uredbe koje je Vlada Republike Srbije donijela prošle godine, baš na tom osnovu. Naime, donešene su tri uredbe. Donešena je uredba o programu ostvarivana strategije o obnovljivim izvorima. Donešena je uredba o uslovima sticanja zvanja povlaštenog proizvođača obnovljivih izvora energije i feeding tarife, takozvane povlaštene kategorije. Vlada Republike Srbije je donela nekoliko uredbi za podsticanje ulaganja u zelene energije. Srbija je potpisnica Kyoto protokola i radi na smanjenju emisije štetnih gasova. Evropska unija mogla bi da duplira svoje ciljeve sniženja emisije štetnih gasova do 2020. godine po dnevnom trošku od 2 evra po stanovniku, saopštila istraživačka grupa Stockholm Environment Institute. U ovom trenutku naša situacija nije sjajna. Gro našeg elektroenergetskog potencijala i planova za budućnost se pre svega oslanja na fosilna goriva, pre svega na ugalj. Nama su preko potrebne investicije u mini hidroelektrane, u solarne panele, u vetrogeneratore, u biomasu koja kod nas postoji u ogromnim potencijalima, tako da je sve to nešto što mi kao ministarstvo pratimo i zajedno sa energetičarima pokušavamo da rešimo sve ove administrativne probleme da što više investicije u tu oblast uđe. Smanjenje emisije od 40% 2020. godine u odnosu na 1990. godinu i 90% do 2050. godine dovelo bi do radikalnih promjena u načinu korištenja energije u Evropi, pokazuje najnovija studija. Energetska efikasnost bi se popravila značajno, pokazuju rezultati studije 2020. godine. Evropa bi koristila 22% smanjenje energije nego 2010. i 70% manje u odnosu na 2050. godinu. Sinoć je u Gradskom muzeju turistička organizacija Bohinja predstavila ovo veoma posećeno zimsko odredište u Sloveniji. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave kao i turistički radnici iz Subotice. Subotica je prvi grad koji su posetili turistički radnici iz Slovenije, a planirano je da njihovu ponudu predstave još u Novom Sadu i Beogradu. Opština Bohinj nalazi se na severozapadu Slovenije. Planinski karakter, prirodne lepote i čista priroda čine da ovo mesto sa oko 5000 stanovnika predstavlja jedno od najposećenijih destinacija u Sloveniji. U ponudi Bohinja nalazi se desetak hotela sa kapacitetom od 1000 kreveta kao i uređen privatni smeštaj. Ipak svega 2% turista dolazi iz Srbije. Nama su gosti iz Srbije vrlo dobro došli i sad kad se sredilo ovo sa vizama i tako dalje, mislim da će i gosti lakše doći do nas, a sjećamo se još i vremena natrag kad su pogotovo skijaši s vašeg područja vrlo rado dolazili nama.
Susret u Gradskom muzeju predstavnici turističkih agencija i lokalne samouprave iskoristili su kako bi sa kolegama iz Slovenije razmenili aktualne informacije o strukturi i načinu organizovanja turističke privrede u dve zemlje, turističkim trendovima kao i mogućnostima razvoja turizma. Razmatrane su i mogućnosti za saradnju predstavnika turističkih i ugostiteljskih firmi. Smatram da je veoma važan oko stvaranja daljih sfera za razgovore i za dalju saradnju. Svakako je prilika da se lično upoznamo, da pogledamo ponudu Slovenije u ovom slučaju, a isto tako daje nam ideje za predstavljanje naših kapaciteta, naše turističke destinacije u Sloveniji i u drugim zemljama. Planirano je da naredni sastanak bude organizovan u Sloveniji. Predstavnici turističke organizacije Bohinja boraviće do nedelje u Beogradu, gde će se predstaviti na sajmu turizma. Prošla su 4 mjeseca od kako je na parking zoni oko otvorenog univerziteta skinuta naplatna rampa, a uvedena SMS pretplata za parking. Prve dve nedelje novembra kazne vozačima koji su parkirali oko popularnog Radničkog nisu naplaćivane zbog privikavanja na novi vid naplate. Nakon toga najavljeno je da će, ukoliko građani ne budu zadovoljni ovakvim vidom naplate parkinga, rampa biti vraćena. Nekoliko mjeseci kasnije žalbi građana skoro i da nema, a u javnom komunalnom preduzeću parking kažu da su i više nego zadovoljni novim vidom naplate. Vozači koje smo anketirali uglavnom kažu da im novi način naplate oko Radničkog univerziteta odgovara. Jedino što im predstavlja problem jeste to što svakih sat vremena moraju da produžavaju vreme parkinga. Bolje, za nijansu je možda bolje, jednostavnije, ne moraš tamo da se, nego kad hoćeš odeš, produžiš i, ali u principu ne menja to mnogo, Ja bih više volio kad bi bio jeftiniji parking, onda bi bilo sve bolje, a sad ovako. SMS možda je bolje. Sad ću baš, zato sam došla nazad, zaboravila sam da SMS da uplatim i sad ne znam broj. 92-46. 92-46, da. Gde vidite? Evo, tamo. Pa meni je rampa bolja bila zato što manje je koštalo. 22 dinara je bilo, čini mi se, a sad je 30 i nešto tako. Znači, bolje je bila rampa. U javnom komunalnom preduzeću parking kažu da im je najveći problem dok je bila naplatna rampa predstavljalo to što su mnogi vozači čekali da se radno vreme naplate parkinga završi da bi isterali kola. Uvođenjem SMS poruka svi vozači obavezni su da plate parking mesto. Svi ti koji građani dolaze njima je mnogo bolje zato što oni nama kažu da je veća frekvencija, da je za njih sada mnogo lakše, jeste da građani ponekad smatraju da možda bi rampa pomogla, ali za druge korisnike usluga u gradu. Praktično parking je imao cilj da to izjednači na čitavoj teritoriji grada. Parking oko otvorenog univerziteta jedina je zona gde nema ograničenja produžavanja satnice parkiranja. Također na ovom delu parkinga nalazi se zelena površina ispod betonskog kostura na kome javno komunalno preduzeće parking nije ovlašćeno da naplaćuje parking, ali u dogovoru sa komunalnom inspekcijom, ukoliko vozilo na zelenoj površini ometa vozila na parkingu, javno komunalno preduzeće parking ima pravo da isto ukloni sa tog mesta. Zbog orezivanja rastinja, sutra će između 8 i 13 časova povremeno bez struje ostajati potrošači u Subotici, ulici Petra Čajkovskog, Danka Pište, Ljube Šercera, Bele Bartoka, Nađi Imrea, Ušandora Livke, Bele Bartoka, Edvarda Rusijana, Samoborskoj, Nađi Imrea i u Donjem Tavankutu u Zlatnom kraju. Nedostatak leda na stadionu malih sportova pravi dosta problema kako mlađim selekcijama hokej kluba Spartak, tako i seniorskoj ekipi koja ne može da zakaže utakmicu play-offa sa Crvenom zvezdom. U hokej klubu Spartak se nadaju da će u skorije vreme njihov problem biti rešen, jer bez neophodnih uslova nema ni rezultata. Ipak mlađe selekcije, bez obzira na uslove rada, ostvaraju zapažene rezultate. Mlađe selekcije hokej kluba Spartak u sezoni 2009-2010 znaju samo za uspehe. Na turniru u Sarajevu ekipa do 12-15 godina osvojila je prvo mesto. Pored osvojenih turnira, igrači Spartaka osvojili su i pojedinačne nagrade, što je još veći uspeh, a samim tim i podstrek za napredovanje. Bilo je dobro, lepo. Pobedili smo svaku utakmicu. Mi smo nagrad golman. Én nagyon meg vagyok elégedve ezzel az első helyen. Igaz, hogy kis segítséget is nyújtottak a barátaim, akik itt játszanak.
és én nagyon meg vagyok elégedve az eredménnyel, és én boldog vagyok. Bilo je dobro, pobedili smo i sa starijima i mlađima. Ja sam bio najbolji igrač turnira. Igrao sam i za starije i za mlađe. Iako uslovi na stadionu malih sportova ne zadovoljavaju što se tiče leda, trenerski kadar u hokej klubu Spartak više nego zadovoljan s obzirom da mlađa i starija ekipa učestvuje samo na turnirima. U hokej klubu su zadovoljni i zahvaljuju roditeljima što imaju strpljenja i što dovode svoje mališane redovno na treninge. Trud koji oni ulažu prošle sezone i ove se isplatio time što oni već učestvuju tradicionalno na turniru u Sarajevu i prošle godine kao i ove su osvojili prvo mesto. Konkurencija nije bila baš toliko značajna, međutim za te mlade hokejaše puno znači ovaj uspeh jer daje im još više podstreka na rad i mislim da ako se dogodi da za nekoliko godina bude hale u Subotici, da će ovi mladi hokejaši izrastu vrlo kvalitetne sportiste. Pored talenata i želje, neophodni su i uslovi, pre svega led koji će da bude u funkciji 3-4 meseca, jer se samo tako mogu očekivati još bolji rezultati. Seniorsku ekipu Spartaka u narednom periodu očekuje takmičenje u okviru play-offa. Kada će se igrati prva utakmica između Spartaka i Crvene zvezde, još se ne zna. Postoji mogućnost da utakmica bude odigrana u Beogradu. Rukometaši Spartak ovog puta sutrašnjom utakmicom u Apatinu počinju prolećni deo prvenstva druge savezne rukometne lige. Subotička ekipa spremno dočekuje drugi deo prvenstva. Cilj kluba je jasan, a to je plasman u viši rang takmičenja. Sutra najavljuju vreme slično današnjem. Evo detalja. Meteorolozi za sutra prepodne predviđaju oblačno i suvo vreme popodne sa slabom kišom. Duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura iznosit će 7, a maksimalna dnevna 12 stepeni. Očekivane vremenske prilike će imati nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, naročito u jutarnjim satima. Posebno se oprez savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima kao i asmatičarima. Preporučuje se adekvatno odevanje. Kod meteoropata se očekuju reumatski bolovi i glavobolja. Neophodna je i maksimalna pažnja u saobraćaju. Pred kraj infobloka podsjećamo se informacija dana. Ministarstvo za nacionalni investicioni plan od projekata koji su kandidovani iz Subotice ove godine odobrilo jedino sredstva za izgradnju obilaznice. U proteklih nedelju dana dogodilo se 15 saobraćajnih nezgoda. Saobraćajna policija sankcionisala 8 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i 96 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa. U Gradskom muzeju turistička organizacija Bohinja sinoć predstavila ovo zimsko odredište u Sloveniji. Prezentaciji prisustvovali predstavnici lokalne samouprave i turistički radnici. 4 mjeseca nakon uvođenja SMS naplate parkinga kod otvorenog univerziteta, zadovoljni i korisnici i rukovodstvo parkinga. Naravno, ukoliko ste propustili neku od informacija, sve vesti možete pročitati na našem sajtu gdje možete pronaći i video priloge, ali i komentarisati aktualna dešavanja u gradu. Bio je ovo Infoblok, ostanite dalje uz program U Eko televizije.